Jutrenje Velikog petka najavile su stihire već otpevane na večernjoj službi. Na carske dveri se postavlja nalonj sa koga će tokom jutrenja sveštenoslužitelji da čitaju povest sve četvorice evanđelista o stradanju Hristovom u 12 odabranih odeljaka. Onda Juda uze četu i od prvosveštenika i fariseja sluge i dođe onamo sa buktinjama i svjetiljkama i oružjem. A Isus, znajući sve šta ima da mu se dogodi, iziđe i reče im: koga tražite? Odgovoriše mu Isusa Nazarećanina. Isus im reče: ja sam. A s njim stajaše Juda, izdajnik njegov. A kada im reče ja sam, odstupiše nazad i popadaše na zemlju. Onda ih opet zapita: koga tražite? A oni rekoše: Isusa Nazarećanina. Odgovori Isus: rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove neka idu. Da se ispuni riječ koju reče: ne izgubih ni jednoga od onih koje si mi dao. A Simon Petar imaše nož, pa ga poteže i udari slugu prvosveštenikovog i odsječe mu desno uho. A slugi bješe ime Malho. Tada reče Isus Petru: stavi nož u korice, čašu koju mi je dao Otac, zar da je ne pijem? Onda četa i zapovjednik i sluge judejske uhvatiše Isusa i svezaše ga i odvedoše ga najprijani, jer bješe tast Kajafi, koji bješe prvosveštenik one godine. Nemoj ipak da te savlada uninije kada čuješ da je Isus predan. Ili bolje, tugu i gorko plači, no ne nad predanim Hristom, nego nad izdajnikom Judom. Jer izdani je spasao vaseljenu, a izdajnik je izgubio svoju dušu. A prvosveštenici i sav Sinedrion tražahu lažna svjedočanstva protiv Isusa da bi ga ubili. I ne nađoše. Premda mnogi lažni svjedoci dolaziše, ne nađoše. Reče im Isus: ja vam kažem, sada ćete vidjeti Sina čovečijeg, gde sedi sa desne strane sile i dolazi na oblacima nebeskim. Tada prvosveštenik razdra svoje haljine govoreći: huli na Boga, šta nam više trebaju svjedoci? Šta mislite? A oni odgovarajući rekoše: zaslužio je smrt. Tada mu pljunuše u lice i udariše ga po glavi, a drugi po obrazu, govoreći mu: proreci nam, Hriste, ko te udari? Jer je napisano: udarit ću pastira, pa će se razbeći ovce od stada. Zaboravite sve dane pre i sve dane posle Velikog petka. Svedite čoveka u granice Velikog petka. Nije li on zenica sviju zala, trkalište svih iskušenja, stecište svih gadosti? Nije li danas zemlja poludela u čoveku? Nije li danas čovek, ubijajući bogočoveka, dokazao da je on zaista ludilo zemlje? Ni strašni sud neće biti strašniji od Velikog petka. Ne, on će nesumnjivo biti manje strašan, jer će onda Bog suditi čoveku. A danas čovek sudi Bogu. Danas je strašni sud za Boga. Sudi mu čovečanstvo.
Danas čovek ocenjuje Boga. Procenjuje ga sa 30 srebrnika. Hrista za 30 srebrnika. Zar je to posljednja cena? Zar je Juda naša posljednja reč o Hristu? Danas je čovečanstvo osudilo Boga na smrt. To je najveći bunt u istoriji neba i zemlje. To je najveći greh u istoriji neba i zemlje. Ni pali anđeli to učinili nisu. Danas je izvršen strašni sud nad Bogom. Nikad nevinijeg osuđenika, nikad bezumnije sudije svet nije video. Krst, najsramniji dar, darovali smo onome koji nam je darovao večnu slavu. Gubavče, on te očistio od gube. Zar mu to za krst daruješ? Slepče, on ti je oči otvorio. Zar zato da bi video načiniti krst i raspeti ga na njemu? Mrtvače, on te vaskrsao iz groba. Zar zato da njega sateraš u svoj grob? U vrijeme ono, kad bi jutro učiniše vijeće svi prvosveštenici i starješine naroda protiv Isusa da ga pogube, i svezavši ga odvedoše i predadoše ga Pontiju Pilatu, namjesniku. Tada vidjevši Juda, izdajnik njegov, da ga osudiše, raskaja se i vrati 30 srebrnika prvosveštenicima i starešinama, govoreći: Sagreših što izdadoh krv nevinu. A oni rekoše: šta mi marimo za to? Ti ćeš vidjeti. I bacivši srebrnike u hramu, iziđe i otide, te se objesi. A prvosveštenici, uzevši srebrnike, rekoše: ne valja ih metnuti u hramovnu riznicu, jer su cijena za krv. I uzeše 30 srebrnika cijenu cijenjenoga, koga su cijenili sinovi Izraeljevi, i dadoše ih za njivu lončarevu. A Isus stade pred namjesnikom i zapita ga namjesnik, govoreći: jesi li ti car judejski? A Isus mu reče: ti kažeš. Tada mu reče Pilat: zar ne čuješ koliko protiv tebe svjedoče? A u prazniku biješ običaju namjesnika da narodu pusti po jednoga sužnja koga oni hoće, a tada imahu poznatoga sužnja po imenu Varavu. A kada se sabraše, reče im Pilat: koga hoćete da vam pustim, Varavu ili Isusa, nazvanoga Hrista? A oni rekoše: Varavu. Reče im Pilat: šta da činim sa Isusom nazvanim Hristom? Rekoše mu svi da se razapne. A kad vidje Pilat da ništa ne pomaže, nego još veća buna biva, uze vodu te umi ruke pred narodom, govoreći: vi ćete vidjeti. I odgovarajući sav narod reče: krv njegova na nas i na djecu našu. Tada im pusti Varavu, a Isusa šibavši predade da se razapne. Tada vojnici namjesnikovi uzeše Isusa u sudnicu i skupiše na njega svu četu vojnika i svukavši ga i obukoše mu purpurni ogrtač i opletavši vijenac od trnja metnuše mu na glavu i daduše mu trsku u desnicu i kleknuši na koljena pred njim rugahu mu se, govoreći: zdravo, care judejski. I došavši na mjesto koje se zove Golgota, to jest mjesto lobanje, dadoše mu da pije ocat pomiješan sa žuči i okusivši ne htje da pije. A kad ga razapeše, razdjeljiše, haljine njegove bacivši kocku i sjeđahu onde te ga čuvahu. Danas visi na drvetu, danas visi na drvetu, onaj koji je nad vodi zemlju utvrdio, onaj koji je na vodi
danas je dan kada su ljudi strašni za Boga, jer muče Boga kao što ga niko nikad mučio nije, jer biju Boga kao što ga niko nikada bio nije, jer pljuju Boga kao što ga niko nikad pljuvao nije. Pljuvahu ono divno, ono blago lice koje više vredino sva sazvežđa, nego sva blaženstva. Šta kažem? Da, više nego sva blaženstva, jer u tom krotkom licu je svekoliko večno božanstvo, svakolika večna radost. Trnovim vencem kite onoga koji je čoveka okitio besmrćem. Trnovi venac splete čovečanstvo oko glave onoga koji je venac od zvezda ispleo oko zemlje. Zar da umuknu usta koja su govorila kao što čovek nikada govorio nije? Jaire, gde si? Lazare, gde si? I udovice Nainska, gde si, da zaštitiš Gospoda tvog i mog? Šta mislite o Hristu na krstu? Varalice, nemoćan je. Ako si sin Božiji, siđi s krsta. Ti što hram Božiji za 3 dana podižeš, pomozi sam sebi i siđi s krsta. A šta misli Gospod sa krsta o ljudima pod krstom? Ono što samo Bog ljubavi i Bog krotosti misliti može. Oče, oprosti im, jer ne znaju šta radi. Na sveti i veliki petak ne služi se liturgije. Tipik propisuje čitanje velikih ili carskih časova, koji su tako nazvani zbog učešća u njima samog cara u vizantijskom periodu. Poklanjamo se stradanjima Tvojim, Hriste. Vernici drže strogi post, izbegavajući svaku telesnu utehu u dan u koji Gospod strada, raspet na krstu. I stavišemo iznad glave krivicu njegovu napisanu. Ovo je Isus, car judejski. Tada raspeše s njim 2 razbojnika, jednoga s desne, jednoga s lijeve strane, a jedan od obješenih zločinaca huljaše na njega govoreći: Ako si ti Hristos, spasi sebe i nas. A drugi, odgovorivši, ukoravaše ga govoreći: Zar se ti ne bojiš Boga, kad si i sam osuđen tako? A mi smo pravedno osuđeni, jer primamo po svojim djelima kao što smo zaslužili. A on nikakva zla ne učini. I reče Isusu: Sjeti me se, Gospode, kada dođeš u carstvu svome. I reče mu Isus: Zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Kada su se o Hrista sablaznili svi učenici, razbojnik ga je ispovedio kao Gospoda i kao cara. Opomeni me se, Gospode, kada dođeš u carstvo tvoje. Razbojnik je naša nada, jer je poverovao u Hrista kao Boga, onda kada su svi bili izgubili veru u njega, jer je poverovao u Isusa Gospoda onda kada je Isus bio porugan, ismejan, izmučen, kada je bio u najsramnijem položaju i kada je kao čovjek stradao i mučio se užasno. Hristos u tim strašnim časovima nikome nije zla želeo, on je svima i svakome dobro želeo i do svoga izdisaja je radio na dobro ljudi. Čak i sa samoga krsta on je radio za dobro ljudi i za dobro onih koji su ga na drvo ekserima zakovali.
Oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Ovo nije samo dobra želja, ovo je dobro delo. Najveće dobro delo koje grešni ljudi mogu potrebovati od Boga. Sa krsta, ispod ruke smrti, savijen od bola, Gospod je ispunjen brigom za spasenje ljudi. On i raspet ispunjava svoje velike zapovesti date ljudima, zapovest o neprestanoj molitvi, zapovest o milosrđu, zapovest o opraštanju, zapovest o ljubavi. A od 6. časa bi tama po svoj zemlji do časa 9. A oko 9. časa povika Isus iz svega glasa govoreći: Ili masa vahtani, Bože moj, zašto si me ostavio? Zemlja se potresa, grobovi se otvorili, zavjesa se poderala na Jerusalimskom hramu. A kapetani koji s njim čuvahu Isusa, vidjevši da se zemlja trese i šta bi, uplašiše se vrlo govoreći: zaista ovaj bijaše Sin Božiji. Tajni krsta upravo otkriva ta tajna njegove neizrecive bogočovječanske ljubavi. Zato krst ima svoju vertikalu i svoju horizontalu. Ljubav koja dolazi odozgo, to je vertikala krsta, i ljubav koja znakom krsta grli istok i zapad, sjever i jug. Jer vidite, krst je ne samo nešto se javilo na Golgoti i kroz njega spasenje, nego krst je već ugrađen u ljudsku prirodu. Evo, pogledajte kako stoji čovjek. Raspeće je u čovjeku u prirodi. A budući da bješe petak i da ne bi tijelo ostalo na krstu u subotu, jer bješe veliki dan ona subota, Judejci zamoliše Pilata da im se prebiju goljeni, pa da iskinu. Onda dođoše vojnici, prvome prebiše goljeni i drugome za njim, i došavši do Isusa, kad vidješe da je već umro, ne prebiše mu goljeni, nego jedan od vojnika probode mu rebra kopljem i odmah iziđe krv i voda. Pogledat će na onoga koga probodoše. I ondje bijahu i izdaleka gledahu mnogi žene koje su išle za Isusom iz Galileje i služile mu, među kojima biješe Marija Magdalina i Marija mati Jakovljeva i Josina i mati sinova Zavedejevih. Uveče dođe čovjek bogat iz Arimateje po imenu Josif, koji je također bio učenik Isusov. Ovaj, pristupivši Pilatu, zamoli za tijelo Isusovo. Tada Pilat zapovjedi da mu dadu tijelo. I uzevši Josif tijelo, zavi ga u platno čisto i stavi ga u svoj novi grob, što je bio isjekao u kamenu, i navalivši veliki kamen na vrata od groba, otide. A ondje biješe Marija Magdalina i druga Marija, koje sjeđahu prema grobu. U 9. čas dana, odnosno u 4 sata popodne, po savremenom računanju vremena, večernjom službom liturgijski počinje Velika subota. Na sredini hrama je cvećem ukrašen grob, na koji će biti položena kopija plaštanice, platna kojim su Josif i Nikodim
obavili telo svoga učitelja, skinuto sa krsta, i na kome je na čudesan način ostalo izobraženje Hristovog namučenog tela. Jer da nije postradao za nas, mi ne bi mogli ni znati da je on zaista ljubav. I ne bi mogli prepoznati i priznati njega kao Boga. Jer šta će nama Bog koji ne zna našu muku, naše stradanje, našu okovanost, smrću i prolaznost. Takav Bog je neki daleki tuđi Bog.